spas za velika preduzeća. Za većinu od 10 firmi u restrukturiranju kojima 31. maja ističe zaštita od poverilaca predložen je unapred pripremljen plan reorganizacije u PPR, rečeno je agenciji Beta u vladi Srbije. Država je prvobitno zaštitila 17 preduzeća, a za 7 je pronađeno rešenje krajem prošle godine, uglavnom kroz stečajni postupak. Rešenja se traže sa preostalih 10 Galeniku, RTB Bor, Resavicu i Krbus, Politiku, AD, PHB Korporaciju, Umko, HIP Petrohemiju, Fabriku automobila Priboj i Trajal. RTB Bor, koga nadležni često izdvajaju kao najveći problem u kome radi oko 6.000 ljudi, predao je u PPR. Očekuje se skoro raspisivanje poziva za profesionalni menadžment u ovom preduzeću. U 2016. godini za sva pomenuta preduzeća nije predviđena podrška države iz budžeta, osim za Resavicu, koja će do kraja godine primati subvencije. Ukupni dugovi preduzeća u restrukturiranju su oko 1,5 milijardi evra, a u njima radi oko 21.000 radnika. Platite zaostala dugovanja. Iz javnog preduzeća za stambene usluge u Boru podsjećaju i pozivaju neredovne platiše da što pre izmire svoja dugovanja po neplaćenim računima za komunalne usluge. Ovo treba da urade kako bi izbjegli troškove prinudne naplate i pokretanja sudskog postupka. Također podsjećaju iz ovog preduzeća da se komunalne obaveze za stan plaćaju do 15. u mesecu za prethodni mjesec, a najkasnije u roku od 90 dana. Ukoliko se u ovom roku ne izmira obaveza, zaračunava se zakonska kamata. Ukoliko se komunalne obaveze ne izmire ni poslije istečenog roka od 10 mjeseci, naplata se vrši sudskim putem. Šalterska služba naplate komunalnih usluga radi svakog radnog dana od 7 do 16 časova 30 minuta i subotom od 7 do 13 časova. Također se računi mogu platiti i u Novom gradskom centru, ulici Bobeva broj 46, lokal 3, u vremenu od 9 do 16.30 od ponedjeljka do petka. Više mjesta u srednjim školama nego osmaka. Osnovnu školu ove godine završava 70.467 đaka u Srbiji, a za njihov upis u srednje škole predviđeno je 77.627 mesta. To znači da će svi osmaci biti upisani, samo je pitanje da li će imati dovoljno bodova za željene škole. Prema podacima Ministarstva prosvete, najviše mesta ima za one koji žele da upišu četvrogodišnje srednje stručne škole, i to 59,7%. Za budući gimnazijalce rezervisano je 23,3%, a za trogodišnje stručne škole predviđeno je 15% od ukupnog broja mesta. Svega 2% ostaje za umetničke, muzičke i baletske škole. Kako objašnjava Dragan Marinčić, načelnik sektora za srednje obrazovanje u Ministarstvu prosvete, od ove godine vraćen je stari prag znanja, pa je tako 50 bodova potrebno za upis u neku od četvorogodišnjih škola. Dinar će u ponedjeljak 23. maja zadržati približnu vrednost prema evru i zvanični srednji kurs bit će 122,6305 dinara, objavila Narodna banka Srbije. Evro će vrediti jednu paru manje nego u petak i za vikend kada je kurs iznosio 122,6714 dinara za evro. Domaća valuta će u odnosu na evro za 0,8% biti slabija nego na početku ove godine, za 0,2% jače nego pre mjesec dana, a za 1,8% slabije nego pre godinu dana. Dinar je ove godine bio najjači 4. januara kada je kurs bio 121,5145 dinara za euro, a najslabiji 25. februara kada je 1 euro koštao 123,5329 dinara. Narodna banka Srbije je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu ukupno prodala 725 miliona evra, a kupila 20 miliona da bi ublažila dnevne promjene kursa. Uspjesi mladih gitarista. Polaznici škole gitare pri Borskom centru za kulturu imali su uspješan nastup na festivalu Zlatna nota. Nakon odličija sa ovog, oni se pripremaju za još jedan festival. Posle ovakvog rada koji je ovdje zaista dobar, a ja moram da priznam da su ova sva deca pretalentovana, ne talentovana, nego pretalentovana, i da uz jedan zaista dobar rad
i mene i njih, eto, postigli smo zaista odlične rezultate. Nikad se nije dogodilo da cela grupa osvoji prve nagrade, ovoga puta se to desilo. Bila je prva, druga i tako dalje, sve redom, znači ona prva sa stotkom, to je bio Nikola Bugarin, ali i svi ovi ostali su postigli značajne rezultate, čak i ovi koji, evo, ne sviraju skoro ni punu godinu dana. Čak i ti najmanji su osvojili nagrade, a Nikola normalno sa 6 godina rada u ovoj školi je jedan od najboljih učenika, ne samo mojih, nego i na samom festivalu bio jedan od onih koji je pokazao najbolje rezultate. Šta će uslediti, koji festival i dalje? 28. nastupamo na internacionalnom festivalu u Tunas Severinu, gde smo do sad takođe imali značajne uspehe, ali smo imali i neke druge nagrade, tu nastupa i kvartet i orkestar. Nadam se da ćemo ovoga puta i odande doći sa prvim nagradama i upravo na tome danas i sutra radimo. Hoću kod njih da stvorim sigurnost da osviraju onako kako budu osvirali na probama. Ako tako budu osvirali u Rumuniji, ja se nadam da ćemo se ponovo vratiti sa prvim nagradama. Nakon letnje pauze sledeće novi nastupi i nova takmičenja mladih borskih virtuoza na gitari. U Boru u ponedeljak sunčano. Duvaće slab zapadni vetar brzinom do 3 metra u sekundi. Minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 24 stepena. Sledi pregled vremenskih prilika u ostalim gradovima istočne Srbije.